Postrojavanjem pripadnika kantonalnog i federalnog ministarstva unutrašnjih poslova te Agencije za istrage i zaštitu na trgu Alije Izetbegovića počela je centralna svečanost obilježavanja Dana policije Unsko-Sanskog kantona. S ciljem približavanja rada kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova građanima Unsko-Sanskog kantona, centralna svečanost povodom Dana policije svake godine održavat će se u drugoj općini. Danas je ovoj manifestaciji domaćin bila općina Cazin. Marijan Šimić, komesar policije, i Nermino Grešević, načelnik općine. Ministarstvo unutrašnjih poslova želi na ovaj način pokazati da smo mi policija cijelog Unsko-Sanskog kantona. Dakle, ne moraju se ni druge aktivnosti, a pogotovo obilježavanje Dana policije dešavati samo u Bihaću. Mi smo sretni da je općina Cazin prihvatila da bude zajedno sa nama domaćini. Prema ovome što vidite da će to biti sve dobro i u najboljem redu i da ljudi prihvataju Ministarstvo unutrašnjih poslova kao svoju policiju. Mi se radujemo da smo danas domaćini obilježavanja Dana policije Unsko-Sanskog kantona. Naravno, ovo je dobra prilika da se sjetimo i da potvrdimo značaj i ulogu policije u našem društvu i koliko je značajno da ona funkcionira i da odrađuje svoj dio zadataka i posla u našoj zajednici, ali isto tako dobra prilika da se sjetimo svi onih policajaca koji su dali svoje živote u odbrani države Bosne i Hercegovine i uopće u ulozi Ministarstva unutrašnjih poslova i u odbrani države, a evo danas i u izgradnji države. U tom smislu evo ja koristim priliku da čestitam ovaj dan svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, da im zaželim prije svega puno lične sreće i uspjeha u radu i da naše Ministarstvo unutrašnjih poslova prije svega bude koristan i stručan, stabilan faktor u izvršavanju svojih zadataka u našem društvu zajednici i da odigra najkvalitetnije tu ulogu. Na Gradskom trgu promovirana je oprema specijalnih jedinica te izvedena pokazna vježba jedinice za podršku Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-Sanskog kantona, što je i najmjerodavnija poruka svima koji se nađu s druge strane zakona, istakli su premijer kantona Hamdija Lipovača i ministar unutrašnjih poslova Šefik Smlatić. Danas smo pokazali i bilo kome koje s one strane zakona, koje s one strane u sivoj zoni, ako mu do danas nije bilo jasno da ima posla sa sigurnom, stabilnom, pravnom, pa ako hoćete u jednom dijelu i policijski organiziranim strukturama vlasti, koje uključuju specijalne jedinice, redovne jedinice, jedinice za podršku, da nam iza leđa stoji federalna uprava policije na čelu sa generalom policije gospodinom Draganom Lukačem i ministrom unutarnjih poslova Predragom Kurtešom, danas mu to treba biti jasno. Podrška helikoptera, pasa, specijalnih jedinica, specijalnih postrojbi je pokazala da od krijumčarenja, trgovine drogom, krijumčarenja djecom, prostitucijom i onog najvećim našim porukom, to je današnjica, to je terorizam. Unsko-Sanski kanton je spreman, pa ako hoće nek proba, nek izvoli. Obzirom da je Dan policije 1. juli u Unsko-Sanskom kantonu i Dan policije Federacije 1. juli, poklapanje tih termina je na štetu ovoga ministarstva. Mi smo odlučili da Dan policije sa novim odlukom vlade pomirimo na 12. juni koji i po svojoj istorijskoj specifičnosti ima itekako veći značaj i da Dan policije pretočimo u Dan sigurnosti. Dan sigurnosti koji objedinjava sve segmente koji čine taj sigurnosni okvir, a to je policija, tužilaštvo, sud, vlada i sve druge institucije koje zajedno čine tu sigurnost na ovome kantonu, da svi se osjetimo dio jednog prostora i jednog trenutka koji zovemo sigurnost. Na svečanoj akademiji u povodu Dana policije Unsko-Sanskog kantona istaknuto je da će Ministarstvo unutrašnjih poslova nastaviti dobru saradnju sa drugim policijskim agencijama i pravosuđem u našoj, ali i u susjednim državama, prvenstveno u borbi protiv organiziranog kriminala. Bila je ovo prilika i da se uruče priznanja i nagrade najzaslužnijim policajcima Unsko-Sanskog kantona, čiji se rezultati ogledaju u statističkim podacima prema kojima je u proteklih 5 mjeseci smanjen broj počinjenih kriminalnih radnji i saobraćajnih nesreća u odnosu na isti period prošle godine. Reportažu s današnjih svečanosti povodom Dana policije Unsko-Sanskog kantona donosimo u 21 sat.